Ja sam Merdan Džemal, general armije Republike Bosne. Gospodine Merdan, evo, prošlo je više od dvije decenije, dvije i pol decenije od agresije na Bosnu i Hercegovinu. Danas ovdje u Kaćunima prisustvovali smo činu sjećanja, kulturi sjećanja na brigadu Rahmetli Resula. To je bio ogranak 7. muslimanske brigade. Kada govorimo o samoj agresiji, kada povučemo paralelu na današnjoj distanci, kako karakterišujete stanje Bošnjaka, stanje pripadnika, bivših pripadnika armije Bosne i Hercegovine? Koliko se u stvari mi sjećamo, koliko smo u stvari zaboravili ono što su nam naši susjedi, tj. Komšije uradili? Dobro ste rekli. Danas smo se okupili da evociramo sjećanje na jedan naš vrlo važan odred u ovoj u borbi protiv agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu, odred šehid Resul. Naravno da su naši narodi, naša armija Republike Bosne i Hercegovine, Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Bosne i Hercegovine pružili snažan i odlučujući otpor agresorima na Republiku Bosnu i Hercegovinu. Uvijek mora imati u vidu da smo imali dva agresora. Imali smo agresora i sa istoka i sa zapada. I naravno, tome treba dodati i još jednog neprijatelja Bosne i Hercegovine, to je Fikreta Abdića, što znači da je u jedno vrijeme, istovremeno, dva agresora i domaći izdajnik napadali na Republiku Bosnu i Hercegovinu. Nisu je mogli pokoriti i pobijediti. Armija Republike Bosne i Hercegovine i Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Bosne i Hercegovine je odbranilo samostalnu i nezavisnu međunarodno priznatu državu Republiku Bosnu i Hercegovinu. Naravno da agresor nije ostvario svoje ciljeve. Mi jesmo. Mi jesmo zato što smo očuvali Republiku Bosnu i Hercegovinu i zato što smo spriječili sve nakane agresora. Agresor nije ostvario niti jedan svoj strategijski cilj, a imali su, sjećamo se, najmanje 6. A mi smo imali samo jedan nijet, da uz Allahovu pomoć očuvamo državu Republiku Bosnu i Hercegovinu, da očuvamo naš narod. Istina je i to da su velike žrtve bile na našoj strani. Najviše su nam stradale žene, naše majke, naše sestre, koji su agresori i silovali. Neviđeno je u istoriji ratovanja da agresor koristi i takvo sredstvo da siluje naše majke, naše sestre, želeći na taj način uništiti naš narod. Mi danas obilježavamo vrlo važan datum i razvijamo kulturu sjećanja. Kulturom sjećanja mi prenosimo na mlade generacije ono što smo mi proživjeli za vrijeme agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu. Prenosimo da krv naših šehida, dijelovi tijela naših ratnih vojnih invalida nisu bili uzaludni. I da jednostavno na toj osnovi vaspitavamo mlade generacije koje dolaze, jer ne možemo kroz redovno školovanje naše mlade generacije, i jednostavno na ovakav način mi moramo podizati i borbeni moral kroz naše omladine, da ne daj Bože ako zatreba možemo opet sa našom omladinom krenuti u odbranu naše jedine nam domovine Bosne i Hercegovine. Ovo što se sada dešava u Bosni i Hercegovini, ja lično nisam zadovoljan. Sve me to podsjeća na vrijeme prije rata, onaj period 91. i 92. kada je se agresor pripremao na Bosnu i Hercegovinu da svim sredstvima i snagama napadne. Ne smijemo nikad zaboraviti da smo se odbranili u nemogućim uslovima.
nedovoljno opremljeni, nedovoljno naoružani. Suprotstavili smo se jednoj od četvrtih vojnih sila u Europi, koje su imale na hiljade tenkova, hiljade aviona, da ne kažem na veliki broj naoružanih i dobro opremljenih obučenih vojnika. Sve smo to uspjeli izdržati zahvaljujući našem narodu prije svoga. Jer ako je narod jedinstven, on se ne može pobijediti. Nema te sile da pobijedi jedan narod koji je motivisan da brani svoju zemlju i za koju je spreman dati i svoj život. Velika zasluga je svakako na ljudima koji su vodili tada golorok narod, tako rekući, svezani ruku na leđima, a koji je u jeku možda i najveće agresije na Bosnu i Hercegovini sa svih strana uspio da se ne samo odbrani, nego da udari kontranapad neprijatelju. Kako vi danas kao bivši general armije Bosne i Hercegovine, čovjek koji je vodio golorok narod, gledate na taj period i sada rekli ste, podsjeća vas ovo jako na onaj period 1991. Naravno, mi imamo sreće, naša generacija koja je se branila od agresije ima sreće što je na čelu te armije Republike Bosne i Hercegovine stajao vrhovni komandant naš, rahmetli Alija Izetbegović, i što je vrhovna komanda naša donosila mudre, pametne i odlučne odluke. Naravno, kao narod koji nije bio tad spreman za rat, mi smo se ipak uspjeli odbraniti. Naravno, nema sad ovog oružanog rata, ali imaju borbe. Mi smo i dalje ugroženi od naših neprijatelja. Naši neprijatelji i dan danas atakuju, ali naravno drugim metodama i drugim sredstvima na Republiku Bosnu i Hercegovinu, odnosno na našu državu Bosnu i Hercegovinu, rastaču je i po vertikali i po horizontali. I zbog toga je kod nas jako bitno da učimo jedinstvo naroda. To jedinstvo naroda je garancija da nam neprijatelj ne može ništa. Sve ovo danas što se radi sa istoka i sa zapada prema Bosni i Hercegovini, negirajući državu Bosnu i Hercegovini, međunarodno priznatu državu, nama stvara probleme da mi idemo naprijed. Ali zahvaljujući Allahu Dželešanuhu, mi ipak idemo naprijed. Kad poredimo vrijeme prije rata, kako i sam rekoste, period 91. 92. godina i ovaj sad period 2020. godina, onda možemo povući tu paralelu da kažemo da je i danas Bosna i Hercegovina ugrožena. Ali ja sam uvjeren na sve poteškoće koje postoje u našem društvu da ćemo mi, Allah, ako Bog da, pobijediti. Ovo izuzetno je važno da pomenem, bez obzira što imamo agresore, nama ni zapad ne ide na ruku, jer mi u stvari imamo situaciju u Bosni i Hercegovini kada tri strane prave državu. E sada kad imamo permanentno da dvije strane idu u suprotnu stranu stvaranja i jačanja države Bosne i Hercegovine, onda je razumljivo da mi idemo sporije ka Europi i ka NATO sistemu. Mi želimo i u NATO sistem i u europske integracije i bez obzira na opstrukcije koje imamo u vlasti, mi ćemo, ako Bog da, pobijediti. Da li su Bošnjaci za kraj, da li su Bošnjaci danas kao 92. svjesni ove teške situacije i koju biste im poruku poslali? Ja mislim da narodi Bosne i Hercegovine koji žele državu Bosnu i Hercegovinu cjelovitu kao svoju domovinu još uvijek nisu jedinstveni. Mi imamo veliki broj i stranaka i partija u našoj državi koje ne idu ka jednom cilju. A ja sam ubijeđen da imamo dovoljno snaga i dovoljno sredstava u svim narodima, narodnostima i svim građanima koji žive u Bosni i Hercegovini da će odnijeti pobjedu i da ćemo mi na kraju biti pobjednici. Poruka mladima? Poruka je mladima da slijede svoje starije u borbi, u nastojanju da očuvaju Republiku Bosnu i Hercegovini. Trebaju da stiču što više znanja i naravno najviše želim da ta omladina sazna istinu, da o toj istini stalno priča. Mi se svim protivnicima možemo suprotstaviti istinom i samo istinom.
mnogi će vas se sjetiti onog tradicionalnog pozdrava i predsjednika našeg grada Uroša Alizadegovića. Pozdrav domovini. Pozdrav domovini.